U Kucuri je potpisan protokol o saradnji između Nacionalnog parka Žiju Veli iz Rumunije, Kucurskog udruženja mladih i opštine Vrbas. Potpisnici ovog dokumenta u okviru programa Evropske unije Pioniri u praksi su Jonal Ciona, Stevan Samočeta i predsjednik opštine Vrbas Milan Glušac. Danas smo potpisali protokol o saradnji i prekograničnoj saradnji između Srbije i Rumunije, tačnije između Nacionalnog parka u Rumuniji i Kucurskog udruženja mladih. Na tom projektu mi smo partneri i nadamo se da ćemo zajedno preko evropskih projekata doprineti na neki način našoj lokalnoj samoupravi, našoj zajednici i na taj način smatramo da bismo mogli nekako da ih ojačamo financijski. Tako da probamo da koristimo evropske fondove, a poznato je da mi ovdje u Srbiji ne koristimo čak ni 5% od evropskih fondova koji su raspisani. Tako da projekat na kojem sarađujemo zove se Pioniri u praksi. Kucursko udruženje mladih je odabrano da bude Srbije domaćin jednog ovakvog događaja i kolega koji je došao od Rumunije je ovdje nedelju dana i sam njegov posao je ovdje da obiđe opštinu Vrbas i kad dobije dalje instrukcije od svog direktora u Nacionalnom parku počnemo da radimo zajedno na nekim većim projektima. Kao što sam to rekao, to očekujem da to budu neki evropski projekti, odnosno projekti regionalne međunarodne saradnje između Srbije i Rumunije koji se otvaraju svake godine. Tako da nam je u planu kad se otvori taj projekat da počnemo da sarađujemo što bolje i opet kažem jedino da se nadamo da možemo da izvučemo neka sredstva iz Europske unije. Gost iz Rumunije istakao je značaj ovog projekta kako za Rumuniju tako i za lokalnu zajednicu u Vrbasu. It's a social project. For the school. Ovo je socijalni projekat edukacije u školskim sredinama i promocije među mladima boljih načina kako da provode svoje vreme u prirodi. Glavna ideja ovog programa je da stvaramo nove partnere, nove protokole i zašto da ne nove prijatelje. Prvi put sam u Srbiji, ali ovaj prvi put bio fenomenalan i sigurno ću se ponovo vratiti. Predsjednik opštine Milan Glušac izrazio zadovoljstvo zbog potpisivanja ovog značajnog dokumenta. Danas smo imali priliku da vidimo potpisivanje između Kucurskog udruženja mladih i jednog udruženja iz Rumunije, jedan sporazum na osnovu koga će proisteći projekat koji će se finansirati iz sredstava Evropske unije i svakako da će prevashodno od ovoga imati najveću korist naši sugrađani. Radi se o projektu i temi zaštite životne sredine koja je nama izuzetno poznata i na taj način nadam se da će naši sugrađani imati benefite u narednom periodu. Cilj ovog projekta je uspostavljanje saradnje na tri projekta iz oblasti obrazovanja, a želja je da se promoviše dobar način kako da mladi kvalitetno provode slobodno vreme u prirodi.